Juče je održan prvi Pošta Šah Kup koji je organizovao šahovski klub PTT Beograd. Tradicija igranja šaha u Pošti Srbije postoji gotovo 90 godina, a šahovski klub PTT Beograd za to vreme nizao je velike uspehe. Od početka ove godine prostorije kluba se nalaze u Palmotićevoj 2. Naime, nalazite se u prostorijama turnirske sale šahovskog kluba koji je osnovan 1934. godine, što se i na našim plakatama može vidjeti, to je jedan od prva tri, to su prve četiri godine bio sekcija, kasnije se pretvorio šahovski klub. Od tada do dana današnjeg ovaj šahovski klub postoji, takmiči se i nikada nije bio bez takmičarskog pogona i u ligi, i u raznim ligama. Momentalno se i u muškoj i ženskoj konkurenciji takmiči u drugoj ligi, Beogradskoj konkretno. Na kupu su učestvovale sekcije šahovskog kluba iz radnih i područnih jedinica Pošte Srbije, kao i ekipe radnika Pošta iz Zaječara, Niša, Vranja, Kraljeva, Čačka, Kragujevca, Šapca, Sremske Mitrovice i Beograda. Ekipe su nastupale na tri table, a vreme partije je bilo ograničeno na 15 minuta po igraču. Pre godinu dana na ličnu inicijativu poslovodstva, konkretno baš direktora preduzeća Zorana Đorđevića, smo oživeli igru šaha i pokušali da oživimo igru šaha i preduzeli prve korake da se šah vrati u Poštu kako se nekada i igrao. Naša proslavljena šahistkinja Alisa Marić pozdravila je šahiste zaposlene u Pošti Srbije i poželjela im dobre poteze, dobre kombinacije, borbenosti i uspešan turnir. Marić je prethodnih meseci vodila u klubu PTT Beograd besplatnu školu šaha za najmlađe. Kao što ste i čuli, šah se u Pošti igra dugi niz godina, dosta uspešno u različitim ligaškim nivoima. Ono što je novo jesu upravo ove prostorije u Beogradu, u Palmotićevoj ulici, gde su šahisti dobili mesto gde će se okupljati i organizovati različite aktivnosti. Pošta Šah Kup otvorio je vršilac dužnosti direktora Pošte Srbije Zoran Đorđević simboličnim povlačenjem prvog poteza zajedno sa Lisom Marić. On je najavio i da će u narednom periodu Pošta organizovati još šahovskih događaja i turnira, kao i osnivanje još šahovskih sekcija širom zemlje.